Čević, ovdje za opravak i rekoh sve to. Luka Gojković, najistoreniji novi napadač, Stewart. Sa druge strane, Novosađani, Rosić na golu, Lazarević, Korać i Jeličić, Georg Pilice, zadnja linija tima. Potom tu su Milosavljević, Petrović, Radulović, Zukić u sredini, Caleb Zadi Seri i na istoreni Aleksa Vukanović. Dobar centar šut, evo šanse odmah na početku, brani Manojlović, velika šansa za goste da u drugom minutu steknu prednost. Zapretio je tamo Vukanović, ljuti se na svoje saigrače, napadač Novosađana, da vidimo šta se tu dogodilo. Dobar centar šut sa polovine terena, tamo je Luka Gojković koji menja stranu, sjajna dijagonala, ide Bosić, duel sa Lazarevićem i dalje Bosić, namješta se na desnu nogu, video je Miletića da se ubace u 16-terac ekipe iz Novog Sada, međutim nije prošao taj pas, ali dalje traje gužva ispred kaznenog prostora Novosađana, greše sada gosti, evo Gojkovića, pokušaj levom nogom Luke Gojkovića, vezista Javora dobija aplauz. Prva konkretna. Kreši ovdje sada Petrović i sada šansa za Javor preko Stewarta. Stewart pa Mičić, Luka Gojković. Gojković i dalje, namješta se Gojković. Pored stative. Dobar nalet Javora. Dakle, to su ti loptu. Zukić, Njegoš Petrović. Riskantno, ali uspešni od Dukurea. Ide sada Zukić. Razređena odbrana domaćina, Caleb i Ilić u duelu i dalje se namješta Caleb, dobar pokušaj, kakva majstorija Caleba zadi serija. 33. minut utakmice, Novosađani stiču prednost, 1-0 za tim sa Karađorđa, Evrogol Caleba zadi serija. Za radost njegovih saigrača na stadionu kraj Moravice, radost navijača gostujućeg tima koji su stigli u velikom broju. Fenomenalan pogodak, namjestio se na desnu nogu prvotimac ekipe iz Novog Sada, potom raspalio polo. Dukure, nema više vremena, dakle kraj prvog dela susreta, gosti vode rezultatom 1-0. Gol je postigao upravo ovaj momak, Caleb Zadis. Šef struke Novosađana koji je na toj poziciji zamenio Ranka Popovića. Njega je upravo Popović preporučio. Greše sada gosti. Ofanziva Javora, Dukure, pa onda Bosić. Dobar potez, evo Miletića. Nemanja Miletić brani na kraju Rosića. Dakle, najava Leandro Pinto, Kopitović, 10. minut nastavka, Kopitović, Mičić, dosta prostora za njega sada, prati ga Georg Belidze, Mičić, duel 1-1, da li je ovo bio prekršaj, sudija Trivković smatra da nije, također i njegov pomoćnik Dimitrije Vlasačević, evo Kopitović, Vukanović, šansa je za goste, velika šansa i 2-0, Andrija Radulović, ali gol neće biti priznat zbog ofsajd pozicije. Bojan Tomović je podigao zastavicu Raduloviću, čudu. Ako bude... Gol je. Dakle, 2-0 za Vojvodinu. Andrija Radulović postiže novi pogodak za svoj tim. Nakon VAR provere, očigledno da Bojan Tomović nije bio u pravu. Slavi Andrija Radulović, ima i razloga za to. Dakle, novi gol u dresu Novosađana. Andrija Radulović je postigao 6. gol. Caleb je uputio pas. Vukanović umakao Kopitoviću. Ovdje nema govora da je bilo ofsajdu. Radulović je pogodio mrežu rivala i doveo svoj tim u vojstvo. Još jednom Leandro Pinto, pa ponovo Kopitović, Gojković, ispred njega je Zukić, Mičić i Georg Belidze u duelu. Dukure se bori, osvaja loptu, evo Mičića, Mičić, dobar centar šut, šansa je i 2-1, tačnije 1-2, Radivoj Bosić,
Zaslužio ovaj gol Radivoj Bosić posle sjajnih partija u nastavku ove sezone, čitave sezone. Dakle, Radivoj Bosić pruža dobre partije i čini mi se da je apsolutno zaslužio ovaj pogodak. Vraća se Javor, dakle, bit će sada sigurno mnogo zanimljivije na terenu. Na terenu, kada su gosti u pitanju, Kopitović, Gojković. Dobar potez Gojkovića, evo Mičića, dobar nalet Javora, šanse za domaćina i na kraju, čini mi se, Gojković kraj korne zastavice, centar šut, Rosić boksuje tu loptu, evo šanse i gol! 2-2! Mičić, asistent kod prvog gola Javora, sada egzekutor, 2-2! Javor se vratio! Velika radost igrača domaćeg sastava, ofanziva u nastavku utakmice se isplatila. Preko je to bilo i neprecizno. Ritam utakmice koji nagoveštava da smo najbliži remiju. Biće ovde 3 minuta plus najmanje 3 minuta kada je nadoknada u pitanju. Ima dovoljno vremena za oba tima. Caleb, pa onda centar šut u kazneni prostor, ide lopta na drugu stranu, šansa je za Lazarevića. Iz prve, snažni, po svemu sudeći, postavio konačan ishod ovog duela. Dakle, na stadionu kraj Moravice, posle gotovo 100 minuta, Javor Vojvodina, podela bodova, 2-2. Moramo što pre da završimo ovaj prenos, dakle, po bod i jednima i drugima. Javor Voša, 2-2.